Predstava Alisa u zemlji čuda izazvala je veliko interesovanje publike kako u Pirotu, tako i u pozorištima širom Srbije gde je nastupao ansambal Narodnog pozorišta Pirot. Evo početak godine i ponovo jedan poziv na festival, tako da smo gostovali u Aleksincu, to je festival dečjih festival zimski, tako su ga nazvali, dečjih predstava i nas su pozvali u jednom lepom društvu, tu su presežena pozorišta iz Srbije i Beograda i mi smo uzeli učešće sa predstavom Alisa u zemlji čuda. Stvarno je bilo lepo, mislim, ljudi su se potrudili oko organizacije, a meni ono što je drago da je sala bila puna i to nam je u stvari bio i krajnji cilj. Opravdali smo što smo otišli tamo, ljudi su se lepo prihvatili i drago mi je da smo uopšte bili selektirani, tako da, jer mi smo polako ovu našu predstavu ostavili, jer smo dosta igrali u Pirotu i mislio sam da neće da se neko seti da nas pozove, ali predstava je stvarno dobra, tako da očekujemo ovaj bar da nas pohvale. Publika u Aleksincu će pored predstave Pirotskog pozorišta vidjeti i predstavu u koprodukciji Centra za kulturu Valjevo i Šabačkog pozorišta Nesrećna kafina, komad pozorišta Lutaka Pinokio sa Novog Beograda, Baroni di Marconi, predstavu pozorišta za decu iz Kragujevca Crvenka pa Izbunjeni Vuk i Kruševačkog pozorišta Aladin. Selektori festivala su reditelj Miloš Jagodić i glumci Jelena Stajkovac i Fuad Tabučić. Direktor Pirotskog pozorišta Gradimir Filipović očekuje premijeru nove predstave u martu. Glumci Pirotskog pozorišta uveliko rade na novoj predstavi po tekstu pripovetke vođa Radoja Domanovića. Danas počinjemo sa prvim čitajućim probama i nadam se da ćemo negdje tamo krajem ili sredinom marta izaći sa novom premijerom našeg Narodnog pozorišta. Naime, radi se o predstavi po Domanovićoj pripovetci vođa, tako da smo uzeli dramaturga koji nam je to lepo sredio. Učestvuje ceo ansambal sa nekim gostima, radit će jedna mlađa ekipa, tako da očekujem jednu ozbiljnu predstavu i mislim da će to biti iznenađenje i za nas same u pozorištu i mislim za sve naše koji prate pozorište u Pirotu. Tokom ove godine glumce Pirotskog pozorišta očekuju brojni izazovi, učešće na festivalima i nekoliko premijera. U pozorištu su zadovoljni i ostvarenjem plana i programa rada za 2017. godinu.